Pomaže Bog, dragi naši parohijani, dragi Srbi. Obraćavam se u ime naše gladike do siteje i nas, parohijski sveštenike u Kraljevni Švedskoj. Verujem da svi pratite situaciju oko noravirusa kako u Srbiji, tako i ovdje u Švedskoj. I svi smo svesni situacije koja se menja ne samo iz dana u dan, nego i sata u sat. Stoga je jako bitno, neophodno, da svi se pridržavamo zakona koje donosi švedska vlada kako novih kako starih, tako i novih. Isto tako, preporuka zdravstvenih organizacija i lekara su vam neophodna zašta u ovoj sveopštoj borbi za zdravlje svih. Poseban akcent je na stare i na one koji imaju rizične faktore. Ne izlazite napolje. Također, sve ono što preporučuje zdravstvena organizacija po pitanju pranja, ruku, odstojanja jednih između drugih, svega toga moramo da se pridržavamo. Veliki broj nas je uplašen i to je sasvim normalno stanje duha. Svjedočanstvo imamo apostola da su pobegli od Hrista, jedan ga se odrekao, na kraju su se svi i vratili. U svojim molitvama pred krsnom ikonom molimo se za sve za stare, za bolesne, zdrave, posebno za lekare i za one kojima je ta molitva i pomoć i zašta najneophodnija. Molimo se za srpski narod, za ceo svet, pomolimo se i pomolite se i za našeg vladiku, a i za nas sveštenike koji se pred prestavom gospodnjim molimo za vas približava nam se Vaskrs praznik nad praznicima, sama suština naše vere i centar našega verovanja. Iz ove perspektive nemoguće je odgovoriti da li ćemo moći svi saborno da proslavimo Vaskrs u našim hramovima. Nije to do nas ali liturgija će se služiti ako vlada ograniči sastajanje na samo dve osobe, na sveštenika i na pojica. Dovoljno je i dva da se liturgija služi i služit će se za sve nas koji ne budemo mogli da budemo prisutni telom, ali duhom ćemo svakako biti u molitvama sa našim sveštenicima na Vaskrs. Za ovo kratko vreme datu nam za obraćanje kako naći pravu reč o hrabrenja, utehe vere, osim onog najradosnijeg pozdrava i vere, nade i ljubavi, Hristos Vaskrse, se istinu Vaskrse.